Dešavanja na globalnom nivou usloviće novu krizu kada je riječ o crnogorskoj privredi i turističkom sektoru koja može dodatno destabilizovati još ranjivo tržište u Crnoj Gori, kazao je ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović na sastanku Odbora udruženja turizma i ugostiteljstva Privredne komore održanom na Cetinju. Sastanku su prisustvovali predstavnici lokalnih turističkih organizacija kao i Instituta dr. Simo Milošević. Planom za ljetnu turističku sezonu koji će biti usvojen na sjednici vlade tokom ovog mjeseca, pokušaće pronaći alternativu ruskom i ukrajinskom emitivnom tržištu. Regionalni turizam, koji je u prošloj godini činio udio od 55% prihodne strane turizma, i dalje će ostati fokus vlade Crne Gore u ovoj godini. On nam je, kao što svi znate, najsigurniji izvor prihoda. Ali fokus moramo proširiti i snažnije usmjeriti ove godine na sva ona tržišta centralne i zapadne Evrope, koja upravo predstavljaju i najveći turistički potencijal za ovu godinu. Nakon dvije godine Evropljani su željni da putuju, odlučni su da putuju i putovanja planiraju već od aprila. Novac, kao što svi znate, imaju, a na nama je da ih animiramo da taj novac potroše baš u našoj zemlji. Da bi to postigli, potrebno je intenzivirati aktivnosti koje se tiču marketinga i promocije naše zemlje. Prema njegovim riječima, turizam može računati na snažnu podršku vlade i Ministarstva ekonomskog razvoja, te da će kreditno-garantni fond biti zamajac finansijske podrške turističkoj privredi. Svjesni smo da u ovako turbulentnim vremenima turizam mora računati na snažno partnerstvo vlade Crne Gore i na snažnu podršku od strane vlade Crne Gore. Zato se vlada i trudi da podrži privredu u svim mogućim segmentima. Meni je zadovoljstvo da vas i ovdje informišem da je upravo, recimo, juče na sjednici vlade usvojen predlog zakona o kreditnom garantnom fondu, koji će osnivanjem kreditnog garantnog fonda biti značajan zamajac kreditne aktivnosti, između ostalog, i našoj turističkoj privredi, pogotovo onoj koja možda ne raspolaže određenim kolateralima ili koja možda nema prethodno iskustvo koje je potrebno da bi dobilo adekvatne kredite od strane našeg bankarskog sektora. Privrednici su tokom diskusije posebno apostrofirali važnost motivisanja stručnog kadra koji je u Crnoj Gori deficitaran, uvođenja kategorije stalni sezonski radnik, za što je ministar Milatović objasnio da je u toku izrada novog zakona o radu koji će na ovu temu kandidovati rješenja po uzoru na Hrvatsku. Odbor je između ostalog inicirao da se prihvati jedan broj izbjeglih i raseljenih osoba zbog ratnih sukoba u Ukrajini u skladu sa mogućnostima turističkog sektora. U okviru akcije Duvan, inspektori turističke inspekcije pojačano će tokom vikenda kontrolisati konzumaciju duvanskih proizvoda u ugostiteljskim objektima u svim opštinama Crne Gore. Imajući u vidu veći broj pristiglih prijava na račun kršenja odredbi zakona o ograničavanju upotrebe duvanskih proizvoda, poseban akcenat biće stavljen na one opštine u kojima je konstatovan veći broj inicijativa po ovom pitanju. Apeluju na ugostitelje da se pridržavaju važećih odredbi navedenog zakona i izbjegnu sankcionisanje, ističu iz Uprave za inspekcijske poslove. Na državnom prvenstvu u znanju, koje je održano u Podgorici, najbolje rezultate postigli su mladi matematičari iz Herceg Novog. Sava Huter, učenik drugog razreda gimnazije Srednje mešovite škole Ivan Goran Kovačić, državni je prvak u znanju iz matematike za kategoriju učenika prvog i drugog razreda. On je osvojio 75 bodova. U kategoriji učenika šestog razreda u znanju iz matematike prvo mjesto osvojio je Matija Vuković, učenik osnovne škole Orinski bataljon, koji je imao 82 boda. Najveći broj učesnika na takmičenju iz Herceg Novog je u znanju iz stranih jezika, a imena najuspješnijih u ovoj kategoriji bit će poznata sljedeće sedmice. U kući Iva Andrića priređen je prijem za delegacije 7 karnevalskih gradova, od gostiju iz Novog Mesta, Ljubuškog, Neuma, Kotora, Tivta, Budve i Tuzi, stigle su pohvale za dobru organizaciju ovogodišnjeg praznika Mimoze, ali i pozivi za učešće Herceg Novog na karnevalima u njihovim gradovima. Predsjednik Hercegnovske opštine pozdravio je predstavnike Federacije evropskih karnevalskih gradova. Suštinski je nama izuzetno drago
da se ovaj 53. po redu praznik Mimoze ove godine održao i da smo nastavili taj naš kontinuitet pune 53 godine. Drago mi je da ste evo danas ovdje, odnosno da smo priličili ovaj prijem u ovoj rekonstruisanoj kući našeg jedinog Nobelovca sa ovih prostora, Iva Andrića. Tako da vidite, možete da se uvjerite još jednom koliko je Herceg Novi grad koji je bio u ono vrijeme, one velike Jugoslavije, prepoznatljiv kao grad kulture, kao grad pisaca, grad umjetnika, jer nisu slučajno svi ti veliki pisci, svi ti veliki umjetnici i tako dalje odabrali baš Herceg Novi da dođu. Dakle, postojao je i tada i postoji danas neki šarm ovdje u Herceg Novom koji je očaravao svakako i sama ljepota, sama priroda i svi ovi resursi sa kojima raspolaže naš grad. Opštini Herceg Novi na podršci, a gradovima karnevalistima na dolasku u naš grad zahvalio je predsjednik nevladine organizacije Maškare. Pripreme za novi praznik, kazao je Peolić, treba početi već u septembru, jer karneval mora da se širi i raste. Na svakom sljedećem karnevalu na kojima bude Herceg Novi, mi ćemo se truditi da budemo ambasadori svoga grada, a da vaš karneval učinimo što kvalitetnijim našim prisustvom. Ova fešta se završava večeras sa ceremonijom međunarodnog karnevala u Porto Novom. Nakon toga će biti veliki koncert Big Benda, tako da imat ćemo priliku i da vidimo nešto drugačiji ambijent samog karnevala. Oko 300 karnevalista će prodefilovati trasom i mislim da ćemo u odnosu na svu ovu situaciju koja nas je zadesila u protekle dvije godine, pokazati koliko možemo i kada smo zatvoreni i kada smo zaključeni i kada nam kažu da ne možemo. Tako da karneval će živjeti. Gostima su potom uručeni prigodni pokloni, a zatim su obišli kuću Iva Andrića. Defileom gradske muzike Mažoretki i mjesne muzike Đenović s centralnom gradskom ulicom do škvera počeo je završni dio fešte 53. praznika Mimoze. Na platovu kod plaže Žalo sudilo se Banana Menu, Novskom Krnevolu za loše privatizacije u Herceg Novom, za trgovinu na koju se zatvaraju oči i za aktuelne političke igranke. Banana Man je, kako to običaj i nalažu, morao biti spaljen, mada je tome prethodila žustra rasprava na Karnevalskom sudu između sudije Bitange, tužioca Maginje i branioca Limuna. U ulogama su bili glumci Lidija Petrone, Goran Slavić i Zoran Trojanović. Branilac Limun bio je izriči da banana neće svojom glavom osvetiti ostale banane što su pristizale u Crnu Goru i da je sam narod kriv što se loše stvari dešavaju jer mirno gleda na svaki problem. Tri karnevala smo zarad nekog božiljka uždili, a da ništa nijesmo istinski promijenili. Bolnica i banja kap su u prepunoj čaši. Kad propadaju putevi i plave nam potoci. Kad nas vode eksperti i brane patrioti. Novljanin buli skrstiv ruke, koje mlađi rado gleda iz drugog grada muke. Al kad zavlada nemaština i na naša vrata pokuca, muke iste. Svak unaprijed od straha čuti, nije zato kriva banana Bitango. Problem je u nama samima. Tužilac je imao drugačije mišljenje i optužio Banana Mena što je probudio Novljane iz sna u kojem jedni gosti odlaze, a drugi dolaze, te da je Evropa sad donijela toliko novca da se ne zna šta će se sa njim uraditi. Međutim, kako reče, sanak se kida onda kad je najslađi. Crni dane, a crna sudbino. O jadno ugostiteljstvo ugašeno. Ne preživje tvoja HTP boka, već izgore ognjem. Ko što će i svaka. Banano, čovjek, kolika da te Bog ubije.
Malo ti je pola svijeta što si svojim brašnom otrovala, nosi otrov ekvadorske svoje duše i na novski turizam izbljuvala. Mala ti je žrtva, banja i bolnica, od Oraskoma i kolektora sve do prvoborca. Al Zlikovcu ekvadorskome, banana menu sramotnome, sve prepone male bijehu k cilju dospije velikome. Posvađa narod, razdijeli zemlju, a vas kolike cijene diže. Od Evropa sad, do Evropa nikad, u novčanik pauk gmiže. Nakon izlaganja tužioca Maginje i branioca Limuna, sudija Bitanga dao je presudu. Ovom riječi ustavljam i praznik u tačku. Do narednog februara imat ćemo mimozu tehničku. Banana men je evidentno bio koban za naš Herceg Novi. Neka onda vrelijem ognjem gori. U muzičkom dijelu programa na škveru nastupila je i Klapa Boka. Praznik Mimoze bit će zvanično zatvoren svečanim defileom od Đenovića do rizorta Porto Novi u Kumboru, gdje će nastupiti Dejan Petrović i Big Band. Saobraćaj će biti zabranjen večeras od 18.30 do 20 sati na lokalnom priobalnom putu kroz naselje Đenovići, na potezu od kružnog toka kod turističkog kompleksa Porto Novi do restorana Papagaj. Rješenje o izmjeni režima saobraćaja donijeto je radi nesmetanog i bezbjednog odvijanja svečanog zatvaranja 53. praznika Mimoze. Humanitarni bazar u Kotvorina, koji povodom 8. marta priređuje organizacija Žena Herceg Novi, upriličen je na maloj terasi gradske kafane. Prihod od prodaje rukotvorina namijenjen je za liječenje male Eme Hamidović iz Herceg Novog. Bitno je da kutija pomalo se puni i to je to. Kako idu donacije? Pa pomalo. Narod prilazi, ubacuje. Sad vidjet ćemo u tri kad završimo šta smo uradili. Željela bih da pohvalim konobare i radnike gradske kafane koji su jedan dio današnjeg pazara donirali također u kutiju. Hvala im na stolovima što su nam pružili podršku. Ana Pavlović, također iz Hercegnovske organizacije Žena, ne krije zadovoljstvo što se organizacijom ovakvih bazara nekome može pomoći. Pa ima interesenata, ali je dan malo sumoran, pa ljudi slabo izlaze, kako da kažem. I sav novac, dakle, ide u... Da, dobro, svrhe, da. Za pomoć Umar, maloj Emi. Da, jest. Recite mi, evo, šta vi ovdje prodajete? Ja se ulično bavim pravljenjem ovih torbi, a ovdje je od jedne druge žene koja trenutno nije tu, ali ima nas tu raznih. Na desetak stolova bile su izložene ručno izrađene torbe, pletene od pamučnih traka i Texas platna, slike od kamenčića, nakit kao i razne delicije od suvog voća. U organizaciji Kulturno-sportskog centra Dijano, a u saradnji sa Udruženjem plesnih umjetnika i stvaralaca Crne Gore, sjutra u Dvorani Park bit će održan prvi festival plesa Mimoza Dance Festival u okviru 53. praznika Mimoze. Uz članove Hercegnovskog udruženja nastupit će veliki broj učesnika iz Crne Gore i regiona. 800, vjerovali ili ne, mi smo se i nadali tom broju, potajno smo se nadali da će biti tako veliko odaziv. Do prije neki dan smo imali informaciju da će biti 650, međutim naše kolege su nas onako zdušno podržale i moram da priznam da dosta njih dolazi ovako baš sa radošću u Herceg Novi, prije svega zato što poznaju praznik Mimoze i poštuju taj festival i tu tradiciju i rado će doći da proprate neke od programa i da učestvuju na festivalu. Odakle nam stižu? Srbija, naravno Crna Gora, Bosna, Albanija, Makedonija, Hrvatska i Bosna.
O najboljima će odlučivati sudijski panel sastavljen od predstavnika zemalja učesnica. U ovom sada festivalu koji će se desiti u nedjelju bit će sistem ocjenjivanja 2D sistem. To je sistem gdje se ocjenjuju dva nivoa. To je umjetnički dojam i tehnički dojam. Nije na svim festivalima isti način ocjenjivanja i nekad imate i 4D. Pošto je ovo prvi put, mi smo se odlučili za tu jednu jednostavniju formu da malo osjetimo i kako takmičari se osjećaju i kakav će biti feedback samih sudija, pa ćemo vidjeti za narednu godinu. Uvod u festival bit će defile mažoretki od Trga Nikole Đurkovića do dvorane Park od 10 časova, a ceremonija otvaranja zakazana je za 11 časova u dvorani Park. Cijena ulaznice za cjelodnevni program koji će trajati do 21 čas je 2,5 eura. Trka Karića Karotrc, koja je trebala da bude održana u nedjelju, bit će odgođena zbog kiše. Organizatori NVO Maškare navode da su takvu odluku donijeli poslije dužeg razmatranja kako bi svi oni koji se spremaju mogli na vrijeme da isplaniraju obaveze. Više od 140 takmičara se je pripremilo za ovaj događaj. Preko 50 ljudi je radilo direktno na organizaciji. Postupit ćemo profesionalno i onako kako razum govori i nadamo se da ćete shvatiti ozbiljnost i opravdanost ove odluke, istakli su iz NVO Maškare. Trka će biti odložena za narednu nedjelju, nadi da ćemo imati sunčan dan i da će takmičari, gledalci i mediji moći da uživaju u kompletnom događaju, saopštili su iz NVO Maškare. Dugo očekivani derbi vaterpolo regionalne premijer ligi između Jadrana iz Herceg Novog i Jadrana iz Splita, koji je odlučivao koja će ekipa ostvariti plasman na završni turnir, pripao je Splićanima. Novljani su loše otvorili meč i tokom čitavog susreta zaostajali za imenjakom iz Splita. Na kraju je bilo 11-6 za Splićane. Golove za Jadran postigli su Obradović, Radović, Musket, Ujović, Čaraj i Petković, dok su po tri pogotka za ekipu Jadrana iz Splita postigli Marinić i Bukić. Novljani će na turniru u Zagrebu odigrati još jedan susret, i to protiv Mornara iz Splita. Petnesto kolo prve ženske odbojkaške lige donosi nam duel između Albatrosa i Rudara iz Pljevalja. Odbojkašice Albatrosa nalaze se u odličnoj formi. Novljanke su u nizu od 5 pobjeda. Dolaskom srednjeg blokera Aleksandre Šćekić, Albatros je kompletirao ekipu. I sada su Novljanke odlične na svim pozicijama. Sa druge strane, Rudar je u dobroj formi. Novljanke su blagi favoriti, ali sigurno da će ekipa iz Pljevalja tražiti bodove u ovom susretu. Duel između Albatrosa i Rudara iz Pljevalja igra se u nedjelju u sportskom centru Igalo sa početkom u 19 časova. Fudbaleri Igala u nedjelju na Solilima dočekuju OFK Titograd na otvaranju proljećnog dijela šampionata druge ligi. Igala u meč ulazi oslabljeno bez kapitena Koprivice, a pod znakom pitanja su još neki igrači trenera Igora Rajičevića. Nakon utakmice zadnje provjere u Nikšiću i zadnje u Kupa Mimoze na blatnjavom terenu, imamo povrede zglobova od Bigovića, Kovačevića i da ne nabrajam, kao što vidite danas na treningu svega 17 igrača, to jest 14 igrača i 3 golmana. Međutim, Titograd je ekipa koja će tražiti slamku spasa, mi smo ih pobjedili oba puta, nadam se da će tako biti u nedjelju i da će ti momci koji budu spremni u nedjelju dati svoj maksimum i da ćemo prvo kolo riješiti naš korist. Utakmica 20. kola druge lige između Igala i OFK Titograda igra se u nedjelju na Solilima sa početkom u 14 sati. Sutra pretežno oblačno, povremeno kiša, susnježica i snijeg. Više uslova za padavine tokom prvog dijela dana. U poslijepodnevnim satima padavine će znatno oslabiti. Vjetar mjestimično umjeren do jak, sjeverni i sjeveroistočni tokom dana u oslabljenju. Jutarnja temperatura vazduha od -6 do 6, najviša dnevna od -2 do 11 stepeni.